Na sam pomen Tuzle odmah se pomisli na atrakciju po kojoj je ovaj grad i najviše prepoznatljiv – Panonska jezera. Smještena u srcu grada Tuzle je jedina slana jezera na području Evrope. Pored užitka u kupanju, slana voda Panonskih jezera ima i ljekovita svojstva. Kompleks Panonskih jezera bogat je sa tri jezera i brojnim drugim sadržajima. Osim što imaju priliku za odmor, turisti na ovoj lokaciji uživaju u ugodnoj atmosferi, ali imaju priliku i za sport i rekreaciju. U okviru kompleksa Panonskih jezera nalaze se i slani slapovi sa dva bazena za kupanje i površinama za sunčanje. Slapovi su izuzetno pogodni za inhalaciju slanim parama koje pogoduju relaksaciji od stresa, bolestima disajnih organa i opštem poboljšanju zdravlja. Osim toga, Panonska jezera predstavljaju i destinaciju koja promoviše i kulturni turizam. Iako je posjećena tokom svih godišnjih doba, Panonska jezera u Tuzli najposjećenija su tokom ljetnog perioda. Od samog otvaranja do danas ovaj kompleks posjetilo je skoro 5,5 miliona ljudi. Na Panonskim jezerima svako pronalazi kutak za sebe i uživa u ovom fenomenu, jedinstvenom u Evropi.